Početkom aprila u Persijskom zalivu se dogodilo napeto sučeljavanje ratnih brodova Irana i SAD-a, što je bio prvi incident te vrste u posljednjih godinu dana. U jeku napetosti zbog neizvesnog iranskog nuklearnog sporazuma saopštila je američka mornarica. Na video snimku koji je objavila mornarica SAD-a vidi se da je brod iranske revolucionarne garde 2. aprila preprečio plovni put američkom ratnom brodu Monomoy i primorao ga da naglo zaustavi plovidbu, što je izazvalo kvar na motoru, prenosi AP. Zvanični Teheran za sada nije komentarisao ovaj incident, u kojem nije bilo ni povređenih ni materijalne štete.